Jurčevića. Trčanje u vreći, bacanje kamena sa ramena pešačke trke. Teferić i Krivina, Mirsa Zukriće i Dino Olovske Luke, 13. osmi. Ušao je i Vike od braće Jurčevića. Krivorog. Žuja ostala Selmana. Ostalo para. Treći par. Putlaj. Šahin Overdić iz Reča Nene Galića. Šta kaže glavni sudija? Pokušat će još malo, ako neće. Kako je? Dobar razlog. Zire prekida, glavni sudija prekida ovu borbu Mahire. Gdje si Mahire, prijatelju? Što se tiče ovog para, evo vidjeli ste sami iznad priloženog. Žuji pišemo pobjedu Osmana Selmana. Ado, Eno Jade Selmana. Sretno Ado. Prošle nedelje sam bio u Republici Hrvatskoj, tačnije kod gospodina Ivana Bačića.